Vjernik je odlučan da bude zadovoljan onim što mu je Allah dodijelio. Allahova odredba je bolja nego odredba čovjeka samome sebi. Ono što ti Allah dosudi i presudi, makar ti bilo i mrsko, bolje je nego ono što ti sebi odrediš, makar ti bilo lijepo i drago. Boj se Allaha i budi zadovoljan njegovom odredbom. Ove riječi su u potpunom skladu sa ajetom u kojem Allah uzvišeni kaže: ne volite nešto, a ono može biti dobro za vas. Nešto volite, a ono ispadne zlo po vas. Allah zna, a vi ne znate. Razuman je onaj ko ne voli dunjaluk. Bogat je onaj koji je zadovoljan onim što mu je Allah dodijelio. Ko je opremljen i postojan, to je onaj koji nije dozvolio da ga dunjaluk zavede. Ko je učen, to je onaj koji se ustegao od traženja viška. Škrt je onaj ko ne provodi Allahovo pravo u svom imetku. Vjernik treba da je zadovoljan Allahovom odredbom i onim što mu je on dodijelio, jer je zadovoljstvo dodijeljenim moralna osobina vjerovjesnika i dobrih ljudi. Ebu Darda radijallahu anhu je rekao: 12 osobina spada u moralne osobine vjerovjesnika. Svi su bili ubijeđeni i vjerovali su u ono što je Allah obećao. Digli su ruke od onoga što ljudi posjeduju. Bili su u stalnom neprijateljstvu sa šejtanom. Bili su posvećeni sebi, vodeći računa o tome kakvi su. Bili su samilosni prema stvorenjima, podnosili su uvrede i vrijeđanja ljudi, bili su u potpunosti uvjereni u džennet. Kada bi uradili neko djelo, bili bi ubijeđeni da Allah neće dozvoliti da nagrada za to djelo propadne. Bili su ponizni kada se radilo o istini. Pozivali su lijepim savjetom ondje gdje su nailazili na neprijateljstvo. Njihov osnovni kapital bilo je siromaštvo. Nisu zadržavali višak imetka, nego su ga dijelili sirotinji. Stalno su bili pod abdestom i nisu se radovali dunjalučkim bogatstvima. Ako bi ih imali, niti su se žalili zbog propuštene prilike da ostvare bogatstvo. Vjernik treba da slijedi praksu vjerovjesnika i dobrih ljudi, a ne da se ogleda na praksu nevjernika i licemjera. A kod Allaha je svaka podrška.